Prnjavor od uvijek važe za odličan primjer suživota i tolerancije među različitim narodima koji ovdje živi, pa zato i ne čudi što za ovu lokalnu zajednicu kažu da je mala Evropa. Primjer toga jeste i postavljanje 14 tabli sa istaknutim nazivom mjesta i topografskim znakovima na jezicima nacionalnih manjina. Dobrodošli u Malu Evropu, tabla je koja se nalazi na kružnom toku u prnjavorskom prigradskom naselju Vijaka. Danas nacionalne manjine u Prnjavoru sačinjavaju 10% od ukupnog broja nacionalnih manjina u Republici Srpskoj, tako da i dan danas nosimo taj epitet. I htio bih da zahvalim Vijeću Evrope i Evropskoj uniji što su i ovaj projekat znači podržali, kao i mnoge druge, i sa njima mogu samo da kažem da imamo najbolju saradnju sve ove godine. Ovaj projekat zaštite i očuvanja manjinskih jezika u BiH realizovan je pod pokroviteljstvom Savjeta Evrope i Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH. Ova inicijativa koju smo evo zajedno započeli kroz projekat Vijeća Evrope, koja je vezana i za našu obavezu poštivanja okvirne konvencije o nacionalnim regionalnim manjinskim jezicima koju Bosna i Hercegovina je prihvatila već odavno, je zapravo na neki način povod da i praktično se pokaže da mi u Bosni i Hercegovini, prije svega ove općine gdje živi veći broj manjina, možemo dakle napraviti i takve aktivnosti kao što je ova. Posebno mi je drago što mogu da kažem da mi ispred Savjeta Evrope zajedno s našim partnerima iz Evropske unije možemo da vidimo koliko je važan ovaj okvir za nacionalne manjine i manjinske jezike, i to je nešto što je izuzetno važno, što doprinosi socijalnoj koheziji na mnogim mjestima, a posebno je to vidljivo ovdje u Prnjavoru, kao što je i gradonačelnik upravo rekao. Prnjavor se ponosi činjenicom da u njemu žive pripadnici 13 nacionalnih manjina, kaže prvi čovjek Prnjavora Darko Tomaš. Danas je 14 tabli postavljeno, odnosno do današnjeg dana 14 tabli je postavljeno u naseljima gdje su živjele nacionalne manjine sa nazivima i na ćiriličnom i na latiničnom pismu, ali i na jeziku nacionalnih manjina. I danas smo ovdje to simbolično otvorili kod ove table gdje je dobrodošlica u našu lokalnu zajednicu na jezicima svih nacionalnih manjina. Hvala i Ministarstvu za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine koji su nam bili podrška u ovom projektu, a ja sam danas i ljudima iz Vijeća Evrope predao izjavu u kojoj se opština obavezuje da će nastaviti realizovati dalje ovaj projekat u smislu održavanja ovih tabli i zamjene svih onih koje budu oštećene. Osim Prnjavora, table sa topografskim znakovima postavljene su u Srpcu, Gradišci i Laktašima, a do kraja oktobra još 3 table bit će postavljene u Bijeljini.